u ovom izdanju objavljujemo. Briselski dokument o Bosni i Hercegovini je poražavajući ako je konačan. Neće sad Evropska unija štititi Bosnu i Hercegovinu zato što oni nas vole, već zato što su se stekli takvi uvjeti da je to interes Evropske unije i Zapadne alijanse. Nije Tito sačuvao Bosnu i Hercegovinu zato što on voli Bosnu i Hercegovinu, već da bi blokirao preživjele velikosrpske i velikohrvatske aspiracije da se raščerupa Bosna i Hercegovina. I šaret iz američke ambasade o korupciji pod krovom stranke demokratske akcije. Znači, sve to kad povežeš, ti vidiš da je SDA zadnja karika na planeti koja može reći da dijeli američke legalističke vrijednosti. A bošnjački narod treba da se zapita, je li hoće bošnjački narod da ga predstavlja neko ko je do vrata u septičkoj jami korupcije? Kako je ruska agresija porazila velikoturske i velikosrpske planove? Znači, naša majka Turska dočekala onako srdačno Dodika koji ruši Bosnu i Hercegovinu i prijeti ratom, prijeti disolucijom, prijeti Evropi, igra za Rusiju. Glavni igrač Rusije na Balkanu nije Vučić, već Milorad Dodik. I ta Turska, koja je naša majka, koju mi volimo, gdje nam je Erdogan halifa, nakon Mirnesove analize takozvanog saharskog pjeska, stravična šutnja vlasti. Šta ako lete neke baje po nebu i ovo bacaju, a nama neko kaže da su to saharske kiše? Kako je bosanska stranka sebe dala narodu u vlasništvo? I zaštiti narod. Evo, čuli ste ovo sad o saharskim kišama. Čovjek štiti narod i ja hoću da podržim Mirnesa. Ne zbog Mirnesa, već da bi se drugi ugledali na Mirnesa. Da budu takvi ko što je Mirnes. Da nam bude takva politička scena, takva platforma, da imamo ljude koji će braniti narod, brinuti o narodu i štititi narod. Onda će i druge podržati. Ali evo, čekam, nema i niko ništa. Samo ganjaju svoje privatne interese i samo šute tamo gdje je guravo. E, mene zanima, a trebalo bi i vas da zanima, da budete uz one koji vas vole i koji vas štite i koji vas brane bez računa. Da li je Muamer Zukorlić šehid ako je umro prirodnom smrću? Da se eksplicitno govori da je otrovan. Ako su postojali ljudi, ne samo druga Hanuma od muftije Zukorlića, već i ljekari koji su znali da muftija Zukorlić ima bolest srca. Vlada kantona Sarajevo konačno osniva ured za dijasporu. I publikacija Pravac budućnosti općine Cazin. Meni mnogo draga ova publikacija, čiji sam urednik. Kultura sjećanja. Višegradsko samrtno proljeće. Jasminu Ahmet Spahić. Oni višegradski zločinci otimaju od njenog oca Hameda i vode u motel Vilina Vlas da je siluju. Na rubu znanosti u defteru Hefte, 410. izdanje, snimljeno svjetlosno biće na 25 minuta i 54 sekunde. Vezuje da se tu nešto prikazalo. Išla je tetka Ajša sa sjela, tetka od mog oca. I ona je prolazila pored starog hrasta u Kozluku. I
za njom je nešto počelo da klepeće. I ona se okrenula i vidjela kako ide bure za njom. I mi ko djeca to slušamo. I na kraju, šta na kraju? Po, jeb, zija, sonetska himna o Bakiru. Bakir je mudri vođa, Bakir je evlija. On je naš respirator, zrak nam je se bija. Do nas je, nije do tebe. Do... Kako si, opet ti? Opet ti. Evo, dobro, hvala Bogu.